Na inicijativu i u organizaciji Odbojkaškog saveza Srbije, tim odbojkaških stručnjaka je prethodne godine izvršio testiranje kandidatkinja za pionirsku reprezentaciju u 18 gradova Srbije. Treninzi i testiranje su obavljena na čelu sa Željkom Šćepanovićem, prvim trenerom pionirki Srbije, i Biljanom Mihajlović, sportskim direktorom Odbojkaškog saveza Srbije, sa posebnim zaduženjima za žensku, pionirsku, kadetsku i juniorsku reprezentaciju. Projekat koji traje već dugo vremena, od prošle godine, od 1. novembra 2017. kad smo krenuli u obilazak po Srbiji ove generacije da okupljamo, obišli 18 gradova, testirali 650 devojčica, prošle godine u februaru istom ovom terminu skupili njih 34. I ovo su izabrana deca, ovo je najbolje što imamo u generaciji 2004. Za sada. Desi se da se neko dete kasnije priključi, da napreduje kasnije, tako da je ovo najbolje što Srbija trenutno ima. Igrali prošle godine dva velika turnira, majski, prvomajski turnir u Beogradu, Zagrebački trofej u Zagrebu, bili 35 dana na pripremama tokom ljeta, igrali Balkanijadu u Somboru, bili drugi u Somboru. Nakon Balkanijade pionirke su se okupile još dva puta, a trenutno se nalaze na pripremama u Obrenovcu. Tu smo od 3. do 13. U planu je da se odigra 6 trening utakmica i odradi 10 treninga. Da bi, što bi se rekli, u nastavak posle toga ide još 5 do 7 utakmica do početka priprema za kvalifikacije. Dosta vremena provode zajedno, jer tako moramo tim da sklopimo, različiti kvalitet rada po klubovima. I zato se ove pripreme, ovo su pripreme za pripreme u aprilu, koje su kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Tako da se trudimo da ih što češće okupljamo nekim turnirima, da napravimo tim iz nečega što baš nije tim. Kvalifikacije koje slede, kao i samo evropsko prvenstvo, su prema rečima selektora Šćepanovića samo kratkoročni cilj. Ono što je najbitnije je da što veći broj, tu ih je danas sadih na pripremama 16. Velika odgovornost na meni, na stručnom štabu, na svima nama, što bih rekao, da ne pogriješimo u procenama i u selekciji, da bi što veći broj njih ostajao kasnije kroz kadetsku reprezentaciju od sledeće godine, kroz juniorsku reprezentaciju, a nadam se da će neko od ovih budućih blizu dvometrašica doći i do seniorske reprezentacije. Što više njih dođe do seniorske reprezentacije, samim tim sav ovaj posao ima ogroman smisao. Treneri su tu da razmišljaju unapred i postavljaju dugoročne ciljeve, dok je igračicama trenutno jedini cilj da se što bolje pripreme za predstojeće kvalifikacije. Pa meni je prvo veliko zadovoljstvo što sam ja deo ovog tima i što sam kapiten i verovali ne, ali dobro protiče na ove pripreme. Ovo su na neki način jako bitne pripreme, zato što moramo da se pripremimo dobro za kvalifikacije za evropsko prvenstvo i za samo evropsko prvenstvo ako budemo prošli, zato što je to jedna veoma bitna stvar za nas. Selektor Željko Šćepanović je u odbojci već 27 godina i važi za strogog i ozbiljnog trenera. Naš trener je jako ozbiljan i strog na neki način, odličan je trener. U godinu i pustu dana 1. novembra smo krenuli priču. Ja sam najgori, težak, do bola, uporan, istrajan, kako se zove u svemu tome, ali kad nešto prepoznam i kad nešto vidim, od toga ne odustajem. Jer je tako je teško, kad imate žensku djecu koja imaju blizu 190 i nisu ni koordinisani motorički ni ovakvim nekim stvarima, raditi sa njima, biti uporan i strpiti sve to. Jer taj rad daje rezultat tek kasnije. Često naš generalni sekretar i predsjednik Saveza kažu da će plodove ovog rada ubirati kasnije. Nadamo se da će najveće plodove rada ubirati selektor Terzić, odnosno trener reprezentacije, i onda ćemo mi svi biti presrećni. Pionirke su trenutno presrećne što su odabrane za pionirsku reprezentaciju, a nadamo se da će njihov stručni štab kao i navijači biti presrećni nakon njihovog nastupa na evropskom prvenstvu. Grupe, protivnike kao i domaćine evropskog prvenstva naša reprezentacija trebalo bi da sazna u veoma kratkom roku. Za koga? Srbiju!